Pa etične banke, generalno to je malo teško pomiriti ljudi. Obično kad kažemo etična banka, ljudima je apsolutno nejasno kako nekakva banka može biti etična, ali to je upravo to. Znači sve ono što su nekako banke su originalno bile napravljene za to da pomognu ljudima financirati njihove projekte, njihov život, stanovanje i tako dalje. Jedno s godinama se to pretvorilo opet u jednu u organizacije koje rade kao ostale, sve ostale organizacije, sva ostala poduzeća rade u interesu svojih vlasnika. Interes svakog vlasnika poduzeća je maksimizirati svoj vlastiti profit, znači neovisno svim ostalima. Ideja etične banke i zašto želimo da svaki klijent ujedno bude vlasnik banke je da se onda radi u interesu tih vlasnika, što su ti obični ljudi i poduzeća, ali uz to način na koji se novi članovi dobivaju mora imati taj nekakav, ajmo reći, osjetljivosti za zajednicu. Neće se financirati proizvodnja oružja. I tu nekako svi članovi zajedno će i svi su u biti prihvaćaju kad dolaze, prihvaćaju naša načela solidarnosti, transparentnosti, etičnosti i tako dalje. Kako bi se financirali projekti poput malih poljoprivrednih gospodarstava, poput obnovljivih izvora energije, poput poduzetničkih projekata, društvenog poduzetništva i tako dalje. Znači to su projekti koji će imati prioritet i jednostavno svi koji u biti ulaze unutra, svima je jasno od početka da je to nešto na čemu želimo raditi. Pa mislim da je smiješno da u Hrvatskoj do sad nema, da nije cijela obala puna solarnih panela s obzirom na to koliko sunčanih dana imamo u godini na jugu. Do nedavno smo imali one lude ograničenja za vjetroelektrane na obali gdje u biti ima najviše vjetra. Znači Hrvatska je stvarno vrvi potencijalom i to konstantno se priča. Brojne studije su napravljene po tom pitanju, ali jednostavno ne znam što je, u biti do sad nije bilo mogućnosti čisto zato što tržišno nije bilo povoljnije ulagati u obnovljive izvore energije, iako naravno sad možemo ulaziti u to da tradicionalni izvori energije nisu obrajavali eksternalije i tako dalje, zagađenje okoliša i to, ali do sad nije postala tržišna pretpostavka da se to radi. Sad konkretno su obnovljivi izvori energije više manje na istoj cijeni kao i ostali izvori energije i zato recimo između ostalog Zadruga za etično financiranje osim etične banke koja će se osnovati onog trena kad se dobije licenca, nedavno donijela odluku i o osnivanju zelene opskrbe. 5% kredita plasiranih u Hrvatskoj su nenamjenski potrošački krediti i to su krediti da ljudi kupe mobitele, da odu u dućan, da kupe odjeću, eventualno auto i tako dalje. Znači u etičnoj banci će biti isključivo financiranje, na primjer, stambenog pitanja i tako dalje i opet kad se financira stambeno pitanje to će biti naravno pod uvjetom da to bude efikasno, da se koriste obnovljivi izvori energije i tako dalje. I osim toga, znači financirat će se projekti, to je gospodarstvo. Veliki fokus u biti će biti na to financiranje i pokretanje gospodarstva, a osobito u tim sektorima obnovljivih izvora energije, poljoprivrede, društvenog poduzetništva i tako dalje. Tako da stvarno ima, potencijal je ogroman, samo je sad pitanje da se to dobro, da taj model uspije profunkcionirati. Svi stalno pričaju u ekonomiji kako konkurencija ono što je važno. Mislim, suradnja je stvarno i pokazuje se sad već i u zadruzi. Krenulo je kao projekt koji ima za cilj osnovati prvu Hrvatsku etičnu banku i onda su shvatili da tu postoje zadrugari, ljudi iz Slavonije koji proizvode povrće i voće i imamo hotele u Dalmaciji kojima treba povrće i voće. Sad se već počelo unutar zadruge u biti povezivati ljudi jer to je poanta zadruge udruživanje za vlastite ekonomske interese uz brigu za zajednicu, opet uvijek napominjem. Mislim da je cifra u Hrvatskoj 250 milijardi kuna depozita ili tako nešto. Neke sulude cifre koje ljudi doslovce imaju samo na svojim računima koji sjede u tuđim bankama. I sad nije to pitanje, to je Hrvatska banka pa je sad to moji novci, nego te strane banke i njihovi vlasnici, što je važnije, upravljaju tim novcima. I onda naravno da kad bi se recimo postoji sad, znači ZEF,
zadruga za etično financiranje, postoji već ZEF Slovenija. Znači, Sloveniji će se po našem modelu, to je partnerska organizacija, osnovati također etična banka. Osim toga, model kao takav, taj zadruga i znači unutar zadruge imamo različite sekcije, zato i povezujemo recimo hotelijere sa poljoprivrednicima, je prepoznata ono i na europskoj razini kao nešto što je jako vrijedno, nešto što se treba transferirati dalje. Tako se i u Portugalu osnovala jedna zadruga na tom principu, u Finskoj također. Znači recimo već sad postoje 4 zemlje, dobro nisu regije, samo je Slovenija iz regije, gdje se osnivaju takve organizacije po tom modelu. I sad kad bi se to dogodilo svim regijama i kad bi oni svi počeli surađivati i isto tako povezivati sve te nekakve, kako bi rekla, poduzeća i fizičke osobe koje žele na nekom drugom principu, nekakvom novom modelu funkcionirati ekonomskom, mislim da su potencijali ogromni. Samo je poanta da se to umreži. Zadruga je filter koja ima taj proces ulaza, moraju znači, ljudi ili imati preporuke ili moraju od dva postojeća člana ili moraju proći intervju. Znači već je zadruga filter da kad neka osoba ili poduzeće ulazi unutra, da je to netko ko želi se baviti dobrim poslovnim praksama. Isto jedna važna stvar da se treba početi odmicati od tradicionalnog načina razmišljanja, jer to dok se mi tu još uvijek bavimo, mislim recimo trenutno se u Zagrebu bavimo trgom maršala Tita, ono, jel smije biti trg maršala Tita. Za to vrijeme klinci vani trguju sa bitcoinima, sa nekakvim novim, ono, ludi programeri i tako dalje. Mislim, ono, sve će se u idućih 20 godina radikalno promijeniti i treba razmišljati u tom smjeru isto. Znači, ne sad tu imamo more, baš je lijepo, idemo graditi apartmane, iznajmljivati apartmane, jer to će uskoro sve se toliko promijeniti da ćemo se zateći da nikom neće biti jasno što se dogodilo.